Akcioni plan za pripremu i praćenje ljetnje turističke sezone ove godine unaprijeđen je u odnosu na prošlogodišnji, a glavna razlika je u tome jer će osim na primorju biti pojačane kontrole i na sjeveru države. Broj postupajućih inspektora po smjenama bit će u oko 110, konkretno u Ulcin 21 inspektor, Bar 19, Budva 24, Kotor 11, Tivac 7, Herceg Novi 14, Žabljak 6 i Kolašin 8 postupajućih inspektora u jednoj smjeni. Pojačani inspekcijski nadzor počeo je sa današnjim danom i trajaće sve do 10.9.2026. godine. 6 inspekcija će biti redovno na terenu, poručio je ministar. Poreska, tržišna, turistička inspekcija, inspekcija rada, inspekcija za bezbjednost hrane i sanitarna inspekcija. Ono što smo predvidjeli planom jeste mogućnost mobilnih ekipa koje sam opet, vjerujem da je javnost upoznata, dale određene rezultate kada je oblast sive ekonomije u pitanju. Ovim akcionim planom je predviđeno da se po potrebi uključe i mnoge druge inspekcije, naglašavaju iz vlade. Cilj akcionog plana je efikasniji rad službi, suzbijanje sive ekonomije kao i stvaranje uslova za uspješnu turističku sezonu.